Ne želeći da objašnjava javno i pred sudom koliku bol su joj nanijeli tekstovi objavljeni u monitoru o njoj i članovima njene porodice, advokatica Ana Kolarević istakla je da žali ljude koji je ne poznaju, a koji su o njoj pisali i anatemisali je kao ni jednu ženu do sada. Kazala je da su joj čast i ugled dvije najvažnije stvari od kada se rodila. Ponudila se Kolarević novinarima monitora da im, ako ne znaju šta su čast i ugled, napiše i autorski tekst o tome, a zatim dodala da je moćnija od njih jer je istina na njenoj strani. Zastupnik monitora Veselin Radulović postavio je niz pitanja Kolarević koje o njenim poslovima prilikom privatizacije Telekoma, ali na većinu nije dobio odgovor. Kolarević je jedno potvrdila da je zajedno sa kolegom Nikolom Martinovićem u svojstvu građanina o aferi Telekom prva dala izjavu nadležnom tužiocu. Njeno saslušanje nije imalo pravno nikakvog efekta, dakle, ona se nije izjašnjavala na bilo koju činjenicu, nije ni pokušala da ospori bilo koju činjeničnu tvrdnju koju je monitor iznosio u svojim tekstovima, a sa druge strane je decidno izjavila da ne želi da govori o količini tih navodno duševnih bolova koje je pretrpjela, smatrajući to neukusnim. Sa druge strane, opet postavlja se pitanje koliko je ukusna tužba u vrijednosti od 100.000 eura. Kolarević je imala i jednostavno objašnjenje za svoj stav da ne priča o nanetim duševnim bolovima. U civilizovanom svijetu pričati o tome je nepristojno, kazala je. Direktorica monitora smatra da iza toga ipak stoji nešto drugo. Nijednu činjenicu nije osporila, a s druge strane ja razumijem da ona nas tuži zbog straha upravo od tih činjenica koje smo mi iznijeli u monitoru. Kolarević je odbila da prokomentariše suđenje za našu televiziju, odgovarajući kratko da joj ne vjeruje. U nastavku suđenja pročitana je tužba Američke komisije za hartije od vrijednosti protiv Deutsche Telekoma, ali i tekstovi koji su navodno nanijeli bol premijerovoj sestri. Na osnovu iznijetih dokaza, advokati Kolarevićke su zatražili da se njihova tužba usvoji. Predstavnici monitora ipak vjeruju da do toga neće doći. Sudija, ako bude imao u vidu praksu Evropskog suda za ljudska prava, ja sam sigurna da ćemo mi biti oslobođeni, jer je monitor izvještavao o temama koje su bile od izuzetnog značaja za javnost i da smo prećutali ove teme o kojima se, zbog kojih nas tuži gospođa Kolarević, mi bismo sigurno postupili neprofesionalno i bila bi zakinuta javnost za pravo da zna. Presuda koja bi išla u bilo kojoj mjeri usvajanje tužbenog zahtjeva njenog bila grubi atak na slobodu i nezavisnost medija u Crnoj Gori. Sudija Radovanović presudu će donijeti do 18. oktobra.